Potencijalni korisnici budućih 30 stambenih jedinica namenjenih romskoj nacionalnoj manjini do 31. decembra treba da prikupe potrebnu dokumentaciju za javni oglas i izbor korisnika za trajno rešavanje stambenih potreba romskog socijalno ugroženog stanovništva. Korisnici mogu prikupiti dokumentaciju, to jest ili skinuti s opštinskog sajta ili prikupiti na pisarnici opštine Stara Pazova. Sva dokumentacija objavljena je na oglasnoj tabli i na opštinskom sajtu opštine Stara Pazova. Uz obrazac prijave moraju se podneti svoje vrste, dve vrste izjave. Prednost konkursa imaće višečlane porodice sa decom školskog uzrasta te starija lica. Uslovi konkursa su državljanstvo Republike Srbije, prebivalište na teritoriji Staropazovačke opštine duže od 40 meseci, da nemaju nepokretnost na svom imenu i da nisu korisnici drugog programa zbrinjavanja. Mnogo mi je značilo, pošto nemam gde da živim, nisam sposobna da platim stan, školujem jedno dete koje mi je bolesno, imam ekcem, s malom sam tu, nemam nikakvu pomoć od nikoga, to što imam u socijalu, toga živim. Projekat pod nazivom Uspostavljanje održivih rešenja za stanovanje Roma u Staroj Pazovi sprovodi opština Stara Pazova u partnerstvu sa javnim preduzećem Opštinska stambena agencija i nevladinom organizacijom Romano Ilu iz Belegiša. Ukupna vrednost ovog projekta iznosi nešto više od 1 milion evra, od čega Evropska unija finansira 85%. Jedna od retkih opština u Srbiji koja ovakve programe ima. I ja mislim da je ovo nešto što u narednih možda nekoliko decenija se neće desiti u našoj opštini, nego ne samo u našoj opštini, nego i u okružnim, da kažem onako, u susedstvu nekih opština. Tako da verujem da ćemo odabrati one najugroženije kategorije ljudi. Početkom naredne godine 30 romskih porodica dobit će priliku da imaju sopstveni dom u Fruškogorskom naselju, a još 15 porodica koje već žive ovde dobit će pristup vodovodu, kanalizaciji, gasovodu i prilazni put.